može li muzika da spasi Bosnu? Može, zato što iz te bosanske muzike dolazi čar, koja smiruje sve brige i sve boli srca. Ima li crnih među bijelim notama? Ovo ne uzimajte sasvim ozbiljno, jer svi imamo različit sluh, duh, kruh, auspuh. Zaista svaki čovjek ima specifičan nivo sluha. Neki ljudi imaju odličan sluh oduvijek, a neki baš i ne. Definitivno sluha nemaju baš oni koje smo odabrali da nas vode u sretniju budućnost. Osim muzičkog sluha, da čujemo intonaciju, važno je znati otpjevati pravu visinu tona. Neko možda dobro čuje intonaciju drugih transmitera zvuka, ali sam nije u stanju precizno reproducirati neki ton. Puno ljudi se pita da li se može sluh naučiti. Odgovor je složen. Definitivno se može napraviti bolju intonaciju pjevanja. To zavisi od pojedinca od kojeg nivoa počne nadograđivati svoje sposobnosti i koliko želi da uloži u to. Kud nas je odvela izreka u kakvom si društvu, takvu pjesmu pjevaj. Još nećemo pominjati čudan i neobičan melos zemlje Bosne. Znate, postoji više tehnika pjevanja, ali bitno je o kojoj muzici govorimo. Pjevanje u operi nije isto pjevanje popularne muzike i svaki pjevač ima individualan pristup kod interpretacije pjesme. Tako da ne postoji najbolja tehnika, kako neki majstori kažu, postoje samo različite tehnike pjevanja. Neke od tih su više ili manje primjerene za neki stil muzike. Važnu ulogu igraju i tehničke vježbe, da upoznamo sebe, da upoznamo svoj glas. Posebno kod pjevanja trebamo biti to što jesmo. Ponavljam, trebamo biti to što jesmo, a ne pokušavati biti neko drugi. Upravo je sad vrijeme, posle ove rečenice, da pomenemo Bosnu. Bosnu i Hercegovinu. I njeno muzičko bogatstvo i stvaralaštvo, naravno, ako smo poslije svega svjesni toga. Jedina stvar čudesnija od bosanske muzike je bosanac iza nje. Bosanski stvaraoci, prije svega narod iz svog bića, a onda i pojedinci stvaraoci iz svojih ojađenih usta, davali su nam duha i kada su nam dali duh, dali su nam zapravo sve. A onda su nastupile promjene bez sluha. Guše nam taj duh i taj naš dah. Kako je moguće da u današnjem svijetu civilizacije imamo najveću proizvodnju bodljikave žice? Da li nam je 5 povučenih bodljikavih žica notna skala života? U mojoj zemlji nemoguće je šutjeti, jer muzika će reći ono gdje su riječi zakazale. U mojoj zemlji uhvatila se muzička paučina između duše i bosanskog srca. Potvrdilo se da neće niko da razumije Bosnu, jer neće ni da čuje njenu pjesmu. Možda je ovo nerazumljivo nekima, jer sam ovo iznio i crnim i bijelim notama zajedno. Ovo je zapravo pražnjenje izazvano klimatskim promjenama i klimaks formiranjem vlasti.